Cilj kampanje za zimu se spremi i na vreme opremi koja je juče promovisana na Kopaoniku jeste da domaćim i stranim turistima u svim većim turističkim centrima se ukaže na važnost poštovanja propisa i preporuka za vožnju u zimskim uslovima. Učesnici ove kampanje poručili su vozačima da tokom zime, kada su na putevima moguće poledice, led i sneg, povećaju preznost, adekvatno pripreme vozilo i imaju obaveznu zimsku opremu. Nebojša Mandić iz Automoto Saveza Srbije podsjetio je da broj telefona operativnog centra ovog saveza 1987 radi 24 časa dnevno i da pozivom na ovaj broj vozači u svakom trenutku mogu dobiti informacije o uslovima vožnje i stanju na putevima u našoj zemlji. Aleksandar Radenković iz Uprave saobraćajne policije naglasio je ovom prilikom da se s obzirom na završetak zimskog raspusta za većinu učenika osnovnih i srednjih škola očekuje povećan intenzitet saobraćaja na svim važnim putnim pravcima, te je pozvao sve učesnike u saobraćaju da pokažu potrebnu dozu strpljenja, poštuju ograničenje brzine i da ne pretiču nepropisno, čime ugrožavaju sebe, svoju porodicu i druge učesnike u saobraćaju. Kampanju za zimu se spremi i na vreme opremi zajednički sprovode Agencija za bezbednost saobraćaja, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Putevi Srbije, Turistička organizacija Srbije, Automoto Savez Srbije i kompanija Eko.